ćelijska deoba, hromozomi, mitoza, mejoza, najteža lekcija u 7. razredu. Vrlo verovatno jeste, ali uz ovaj video postaće vam jasna kao dan i dobit ćete još i uputstvo kako da vam učenje bude zabavno. Šta će mi uopšte ovo u životu? Osim da dobijete ocene, zadovoljite nastavnike, roditelje, vašem telu mitoza treba i obavlja svakoga dana na 1000 puta. Kako? Pa dok rastete i dok vam zarastaju rane. Zarastanje rana i rastanje zahteva da stalno vaše telo pravi nove ćelije. I to jeste rezultat mitoze. Od jedne ćelije nastaju 2 iste takve ćelije. Sad jedino što ćelije baš nisu prazne kockice ili pune kockice, ciglice ili lego, već su žive. Svaka ćelija u sebi ima DNK, to je onaj dugački lanac, čak 2 metra u jednoj ćeliji, a svaka ćelija je mikroskopska, zamislite koliko je to malo. I na njemu se nalaze informacije o tome kako naše telo da funkcioniše. Znači, jedan deo ovog molekula DNK je gen i on ima uputstvo za koje boje su mi oči ili kako moje želudac vari hranu. I sad zamislite, vi tako krećete na put i uzimate... Zamislite da krećete na put i svaku stvar koju hoćete da ponesete, vi zakačite jednu za drugu i to tako vučete za sobom. 100% ga ili gubite ili ga pocepate. Isto tako i ćelija kada se sprema za deobu, ona mora nekako da spakuje svoj DNK, da kada krene u taj deobni put, da ga ne izgubi i ne pohaba. I zato ga ona pakuje ne u ranac ili u kofer, kao mi, nego u hromozom. Jednostavno ga zgužva. I evo kako izgledaju ti spakovani hromozomi čoveka. Vidite označeno brojevima, znači imamo 23 para. Zašto nam je bitan par? Pa zato što u svakom paru ima jedan hromozom od majke, jedan hromozom od oca. U ćeliji oni realno nisu ovako lepi i šareni, nego su ih obojili da bi ih lakše izučavali. Znači 23 para, što čini ukupno 46 hromozoma kod čoveka i svaka vrsta ima svoj specifičan broj. Rezultat mitoze jeste da imamo ćeliju sa 46 hromozoma i da dobijemo nove 2 ćelije sa 46 hromozoma. Gde je tu matematika? Pa biologija ima neki trik. Uzmimo na primjer da je ovo taj hromozom i on se sprema za deobu. On će udvojiti, duplirati, kopirati svoju DNK i napraviti još jednu istu takvu i onda će hromozom ličiti na X. Znači, nije on hromozom zato što liči na H, nego taj oblik H je u stvari samo pokazuje da je on spreman za deobu i da ima sopstvenu kopiju sa sobom. Hajde sad da vidimo korak po korak kako izgleda ta mitoza. Znači, najpre taj DNK koji je rasut po jedru se zgušnjava, pakuje se, pa se onda duplira i onda imamo ovaj oblik slova H, pa se zatim ti lepi udvojeni hromozomi sa po 2 hromatide poređuju po sredini ćelije da bi mogli u sljedećem koraku lakše da odvoje te hromatide i da one putuju prema suprotnim polovima ćelije i da onda svaka nova ćelija ima isti onaj stalni broj hromozoma. Naučnici dok su istraživali da bi lakše mogli da komuniciraju, nazvali su ovo interfaza, profaza, metafaza, anafaza, telofaza, ovaj deo se zove citokineza i koliko god vama, i to je obično najveći problem za pamćenje, pa predlažem da po ovim prvim slojima napravite neku potpuno ludu rečenicu kao policajac meša avion u tiganju. I lakše ćete zapamtiti. Kao neka mentalna puškica. Dakle, mitoza, rezultat su 2 nove ćelije. Šta se dalje dešava? Ćelija raste, sprema se za novu deobu, dupliraju se DNK, time će još malo da naraste i ulazi u sljedeću deobu. I taj ćelijski ciklus se ponavlja i ponavlja, međutim nije tu kraj, ćelije u nekom trenutku ulaze u specijalizaciju kao kada vi odrastete pa postanete specijalisti za neki posao, tako imamo mišićne, nervne ćelije i razne druge ćelije u našem organizmu. Mitoza na brzaka ili za dvojku dele se telesne ćelije, znači sve ćelije osim polnih,
Mitoza služi da bi naše telo raslo i regenerisalo se. Mitoza održava stalan broj hromozoma u novim ćelijama i to izvede kroz dupliranje DNK, odnosno genetskog materijala. To je bila Izokrenuta učionica o mitozi. Ja sam Irina. Lajkujte da mi pomognete, šerujte da pomognete drugarima i kliknite zvonce da dobijete obaveštenje kada izađe novi video sa trikovima za lakše učenje. Nadam se da je bilo korisno.